Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Suđenje predsjedniku Dodiku prati se i u Sjevernoj Makedoniji, rekao je to Dragan Jaćimović, ambasador Bosne i Hercegovine u Makedoniji. On je naglasio da Dodik ima veliku podršku Makedonaca. Suđenje predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku prati se i u Sjevernoj Makedoniji. Dodik u Makedoniji ima veliku podršku, tamo se pomno prati suđenje, naglasio je Jaćimović. On se osvrnuo na njemačkog turistu Kristijana Šmita. U Sjevernoj Makedoniji se prate i odluke Kristijana Šmita. Šmit, umjesto da pravi dobru atmosferu u Bosni i Hercegovini, on je zavadio sva tri naroda, poručio je Jaćimović. Činjenica da se predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku sudi na mjestu gdje je prema izjavama brojnih svjedoka činjen ratni zločin nad Srbima u Sarajevu tokom građanskog rata je nešto što ostavlja težak i gorak ukus za stanovnike Srpske i predstavlja poniženje priređeno srpskom narodu, izjavio je politikolog Vlade Simović. On je istakao mjesto gdje se sudi i cijela konstrukcija tog procesa ne donosi nikom dobro u BiH, niti je to u funkciji izgradnje mira. Simović je istakao da takvi procesi samo otvaraju dodatne nesporazume i probleme i BiH čini mjestom zaleđenog konflikta. Zemlja ne može da napreduje, već se vraća u stanje nerješivog konflikta. Sve to dovodi u poziciju da se s pravom možemo pitati da li neko ko ovo čini želi dobro nama. Očigledno je da ne želi, konstatovao je Simović. Prema njegovim riječima, to su teški i bolni procesi u BiH kada se vidi da se na taj način odvijaju međupolitički i međunacionalni odnosi, a što nesumnjivo govori da ovaj prostor neće ići ka izgradnji mira i tolerancije, već ka otvaranju stalnih konflikata koji onemogućavaju dalji razvoj. Ministar financija i trezora u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Srđan Amidžić saopštio je da je usvojen prijedlog odluke da se iz tekuće budžetske rezerve izdvoji 1 000 000 maraka za poplavljena područja u Federaciji BiH. Saosjećamo sa porodicama nastradalih, čiji je gubitak nedoknadiv. Hvala svim kolegama što su podržali moj prijedlog da sa 1 000 000 maraka pomognemo ugroženim porodicama i dijelom im olakšamo. Otvorili smo i poseban račun za pomoć koji je objavljen na internet stranici Ministarstva financija i trezora BiH, naveo Amidžić na Instagram profilu. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić najavio je da će povodom obilježavanja 33 godine od osnivanja ove zakonodavne institucije biti promovisana knjiga koja sadrži sve akte koje su narodni poslanici izglasali. Knjiga sadrži sve pravne akte, deklaracije, rezolucije, odluke, akti su po godinama složeni, a zadnji je deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda sa Svesrpskog sabora, izjavio je Stevandić, istakao je da je ponosan što su ovi akti sadržani u jednoj knjizi. Stevandić je naveo da će svečani koktel i promocija knjige biti održani 24. oktobra u 18 časova. Direktor Republičkog sekretarijata za raseljena lica i imigracije Davor Čordaš potpisao je juče ugovore sa predstavnicima Pelagićeva i Kozarske Dubice ukupne vrijednosti 55.000 maraka. Ovim ugovorima predviđeno je sufinansiranje sanacije saobraćajne infrastrukture na teritoriji opštine Pelagićevo vrijednosti 25.000 maraka i vanjsko uređenje zgrade izgrađene u okviru projekta zatvaranja kolektivnih centara i alternativnog smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja CEP2 vrijednosti 30.000 maraka. Napominjemo da je sekretarijat u obavezi da pored rekonstrukcije i obnove stambenih jedinica obezbjedi potrebnu infrastrukturu u naseljima u kojima žive izbjegla i raseljena lica, kako na teritoriji Republike Srpske, tako i na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Sredstva će biti osigurana iz budžeta Republike Srpske. Ovi projekti se realizuju u okviru redovnog programa rada Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije. Zavod za transfuzijsku medicinu Republike Srpske adaptirat će prostor i nabaviti opremu neophodnu kako bi se kompletirali uslovi za uspostavljanje sistema za prikupljanje matičnih ćelija hematopoeze. Ministarstvo zdravlja Srpske potpisalo je sporazum sa Ministarstvom zdravlja Srbije koji podrazumijeva saradnju u oblasti transplantacije i transfuzijske medicine. Pomoćnik direktora za medicinska pitanja Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske Gordana Guzijan rekla je da će osnivanje ove laboratorije
laboratorije značiti mnogo za rad zavoda, jako će unaprijediti i naš cjelokupni zdravstveni sistem, navela je Guzijan. Naglasila da postoji potreba i u dijagnostičkim svrhama. Sama činjenica da ovo nismo imali govori da je to veliki projekat koji će se odvijati u nekoliko faza i etapa, ali krenuli smo, navela je ona, istakla je da će biti uspostavljena i baza podataka. Prvo ćemo sarađivati sa Srbijom, ali baza podataka će kasnije biti i kod nas. Bićemo uključeni u svjetski registar, zato će trebati vremena, navela je Guzijan, istakla je da će trebati vremena i za edukaciju i prilagođavanje opreme. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske upozorava sve korisnike koji vrše kupovinu preko interneta, posebno na web sajtovima, da pažljivo pročitaju i razumiju uslove plaćanja prije nego što završe kupovinu. Na web sajtovima postoji dio u kome kupac može označiti saglasnost za članstvo, što može podrazumijevati periodično skidanje novca sa računa. Prije završetka kupovine provjerite sve uslove korištenja i sadržaj poruka koja se pojavljaju u procesu plaćanja. Čitajte sitna slova, opcija koju čekirate može značiti da se slažete sa učlanjenjem u program lojalnosti ili pretplatu koja automatski omogućava periodične naplate. Ukoliko se od vas traži unos podataka o platnoj kartici uz obavezu saglasnosti za članstvo, uverite se da razumijete sve uslove vezane za plaćanje i obnavljanje članstva, navode iz MUP-a. U Republici Srpskoj za 9 mjeseci ove godine prijavljeno je 35 krivičnih djela koja se odnose na krađu vozila, dok je u Federaciji BiH za 8 mjeseci prijavljeno 69 ovih krivičnih djela, izjavila je načelnik odjeljenja Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske za odnose sa javnošću Mirna Miljanović. Broj krivičnih djela u vezi sa krađom motornih vozila je manji za 14 ili 28,6% na uporedni period, rekla je Miljanovićeva. Ona je navela da su osim krađe u vezi sa vozilima izvršena i ostala krivična djela, iznuda, dva prikrivanja, 12 utaja i dva lažna prijavljivanja krivičnih djela. U ovom periodu je pronađeno i vlasnicima vraćeno 39 vozila, od kojih su 24 ukradena na teritoriji Republike Srpske, 5 u Federaciji BiH i 10 vozila za kojima je potragu raspisao Interpol, rekla je Miljanovićeva. Sinoć je u Dječjem pozorištu Republike Srpske u Banja Luci održana promocija zbirki pjesama za djecu našeg sugrađanina Duška Milunovića. Moderator promocije bio je profesor Luka Kecman, dok je probrane stihove publici govorio Duško Mazalica. Milunović je do sada objavio 4 zbirke pjesama za djecu, od kojih je prva Crčkova pjesma objavljena prije 15 godina, a uslijedile su još 3. Da li ribe pjevaju ili samo zjevaju, Ljubav boje bijelo i Zašto lutke nestare, od kojih su neke već doživjeli treće izdanje. Sve su ujedno poprilično popularne među djecom, a došle su u ruke mnogih mališana širom svijeta. Neke su prevedene na ruski jezik, te uvrštene u antologiju srpskih pisaca za djecu, a u Srbiji i u antologiju srpskih pisaca u rasijanju. Na tekst drugih njegovih pjesama je komponovana muzika za hitove Đurđevdanskog festivala, dok su neki prozni tekstovi koji nisu objavljivani poslužili kao scenarijo za jedan nagrađen animirani film, ali i kao tekstovi za pozorišne predstave. U završnim pripremama za štampanje nalazi se Milunovićeva dva nova književna djela Kako upaliti sunce i Raspjevana šuma. Knjige je grafički opremila autorova ćerka Maja Milunović, student 4. godine grafičkog dizajna na Akademiji umjetnosti u Banja Luci, a očekuje se da će na radost najmlađih čitalaca i ova književna izdanja uskoro ugledati svjetlo dana. U Republici Srpskoj završena je još jedna sezona odbrane od grada. Od 15. aprila početka protivgradne sezone registrovano je 80 dana tokom kojih je sistem bio aktivan, a u 57 dana korišteni su lanseri i prizemni generatori. U protivgradnoj preventivi Republike Srpske kažu da su i pored nestabilne sezone uspješno odgovorili na sve izazove i štetu u poljoprivredi u odnosu na situaciju u okruženju sveli na minimum. Srpska pravoslavna crkva proslavit će sutra Svetog apostola Tomu, praznik u narodu poznat kao Tomin dan. Sveti apostol Toma bio je jedan od 12 prvoapostola Hristovih. Širio je hrišćanstvo u Palestini, a potom u Persiji i Indiji, gdje je usmrćen kopljima. Tomin dan mnoge porodice u Republici Srpskoj i Srbiji proslavljaju kao krsnu slavu. Slijede servisne informacije. Pripadnici policije intervenisali su juče u Vriocima. U 14.25 je se dogodila saobraćajna nezgoda
Prilikom slijetanja putničkog vozila sa kolovoza, dva lica su zadobila lakše tjelesne povrede. Dubički vatrogasci imali su jednu tehničku intervenciju sapiranja kolovoza. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 29 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 20 stepeni Celzijus, relativna vlažnost vazduha 88%. Poštovani gledaoci, toliko za večeras. Hvala vam za pažnju.